Javni rad uređenja zelenih površina u Despotovcu je jedna od mera aktivne politike zapošljavanja koja ima za cilj angažovanje nezaposlenih lica u stanju socijalne potrebe i ostvarivanja društvenih interesa. Na ovom javnom radu je upošljeno 39 lica bez kvalifikacija koje su starije od 50 godina, odnosno mlađe od 30 i nalaze se na evidenciji duže od 12 meseci. Radi se o kategorijama teže zapošljivih lica koji su na ovaj način dobili radno angažovanje i ostvaruju određenu mesečnu naknadu za posao koji obavljaju na javnom radu u iznosu od 22.000 dinara sa pripadajućim porezima i doprinosima. Pored ovoga želim da istaknem to je da je ovaj javni rad rezultat zajedničke saradnje Nacionalne službe i opštine Despotovac. Naime, sredstva za finansiranje ovog javnog rada koja iznose 5 miliona 900.000 dinara su obezbeđena delom iz budžeta Republike Srbije, odnosno budžeta Nacionalne službe i na drugoj strani iz budžeta opštine Despotovac. U opštini Despotovac se javni radovi na uređenju površina sprovode 3 godine unazad u okviru javno-komunalnog preduzeća Stan. U periodu kada se radovi sprovode dolazi do nagomilavanja poslova što se tiče samog zelenila i higijene grada. Tako da jedan od da tako kažem, velikih poslova koje mi obavljamo skoro svake godine, naime od kada počinju dani preobraženja, pa se nastavljaju to posle dani Just Outa, koji je jedan od međunarodnih viteških festivala i koji svakako zahteva jedan viši nivo uređenja grada, pošto već imamo sada 25 država koje su najavile svoj dolazak za Just Out. Svakako da je ovo jedan veliki doprinos radi lepše i bolje slike opštine Despotovac. Na uređenju javnih površina upošljeno je 39 lica sa evidencije nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Jagodini. Ja ostao sam bez posla i prijavio se na Zavod za zapošljavanje Nacionalnu službu, gde sam već nekoliko godina se vozim kao nezaposleno lice starije od 50 godina. Svakako da mi znači imaću veći prosek penzije. Biće mi veća penzija. Mnogo mi znači zbog staža i za popunjavanje kućnog budžeta. Da li ste se ranih godina prijavljivali za ovakve javne radove ili ovo prvi put? Ovo mi je treći put. I koliko ste vi zadovoljni uopšte sa saradnjom sa Nacionalnom službom? Ja sam prezadovoljan. Opština Despotovac i Nacionalna služba za zapošljavanje imaju odličnu saradnju, a realizacija projekta uređenja javnih površina koja se organizuje jednom godišnje i traje do novembra je dobar pokazatelj toga.